Državni i entitetski revizori trebali bi kontrolisati javnu potrošnju i poslovanje više od 2000 javnih institucija i preduzeća, ali u periodu od 2 godine objavili su tek nešto više od 570 izvještaja. Podaci su ovu Centara civilnih inicijativa predstavljeni na okruglom stolu u Sarajevu. Poručuju, sve institucije moraju raditi mnogo više da ovakva statistika bude popravljena. Teorijski procedura je jasna. Revizori konstatuju propuste u financijskom poslovanju javnih institucija, a zatim njihov izvještaj dolazi u ruke zakonodavnoj vlasti i nadležnim tužilaštvima. No praktično to izgleda drugačije. Upućeni kažu, na sceni je Sizifov posao. A i prvima, drugima i trećima jedno je zajedničko, prebacivanje loptice odgovornosti. Mi nemamo povratnu informaciju iz tužilaštava da li je se postupilo po prijavama i da li su uopšte određene nepravilnosti iz revizorskih izvještaja procesuirane.